Ekpo. U toj prvenstvenoj utakmici protiv Oca samo četiri igrača Haugesunda koji su počeli meč u Sarajevu bili su u startnoj postavi. Stojićev! Uda gol! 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 Tako je Miloše! Milo Stojićev Sarajevo vodi 1-0! To je to kao što smo predvideli da će Stojićev dati gol! Miloš Veliki dovodi Sarajevo u vodstvo! Bravo Miloše! Haugesund 0, Sarajevo 1! Bomba Miloša Stojićeva u 21. minutu! Za peti gol u dresu velikog kluba sa Koševa! Kakva bomba, druga šansa za Sarajevo! Bravo Miloše Stojićevu, bravo, bravo! Zaslužuje nadimak Miloš Veliki, pogledajte! Kakva bomba, to kralju! Sarajevo vodi 1-0 u Haugesundu. E, dosta su se provlačili. Imao je Kristiansen onu strašnu intervenciju, ali ovo ne bi ni Kristiansen ni Brightved zajedno odbranili. Milo Stojićev, 27-godišnji Beograđanin, dovodi ekipu Sarajeva u vodstvo od 1-0. Njegov peti pogodak za ekipu Sarajeva. Sarajevo je 10. klub za